Partizan vratio na svoju trećinu. Manning ne uspeva da oduzme loptu rivalu. Đurić, dugo se ovo traje, Đurić. Brani Popović. Prva njegova intervencija na meču, 18. minutu. Svesni toga sigurno i crno-beli, tako da ne ostavljaju puno prostora. Vidosavljević. Čolović. Čolović ima dosta sada prostora i vremena. Vidosavljević. Ispred njega Urošević. Čolović, Vidosavljević. Opet dalja stativa, skoče Milunović. Interveniše Popović. Daleko od lopte i Menig Jović, pogotovo Quincy Menig. Filipović. Filipović za Ricarda. Ricardo. Colorado izblokiran. Tu je sada Urošević. Ovo je bila najopasnija situacija pred golom Radničkog, a i... Ricardo. Natho. Urošević. Menig. Menig! Kakav gol Meniga! Partizan vodi 1-0, 41. minut. Prvi udarac, odmah gol, prvi konkretan šut igrača Partizana. Kakav gol Quincy Meniga, postizao je slične. Ponudio se Vidosavljević, dobio kvalitetnu loptu, Vidosavljević pa Čolović. Čolović, Čolović, dobra lopta, šansa velika, 1-1. 1-1 u Humskoj. Strelac je Luka Milunović, 44. minut. Tek što su s toliko muke došli do gola crno-beli, ga ekspresno i primaju sada. Luka Milunović je strelac. Dakle, Partizan Radnički 1-1. Nakon što je Menig postigao pogodak u 41. minutu, uzvratio je 3 minuta kasnije Luka Milunović. Kratka poruka sponzora, brzo se vraćam. I pored tog poraza 4-1, da zaista se radi o kvalitetnom timu, pre svega čvrstom organizovanom, tako i ovoga puta Jović. Jović podiga glavu, sjajno, Natho! Ima li kordera? Nema, Menig s loptom, Menig. Natho. Ricardo, ali interveniše Ivanović. Pogledao gde su mu saigrači i onda pronašao Bibar sa Natha. Menig samo do Ivanovića. Natho ostaje agresivan. Menig, šansa, velika Menig, samo spojenje deo mreže. 47. minut Quincy Menig. Drugi udarac domaćih, drugi Quincy Meniga. Krajišnik ispao je Colorado, puno prostora za Vidosavljevića da kontra Radničkog. Vidosavljević, 4-4. Vidosavljević. Vidosavljević i dalje. Vidosavljević, brani Popović. Biće korner za Radnički. Sve sam maltene započeo i završio Milutin Vidosavljević. Pantić. Dobra lopta. Ricardo, gol je! Partizan vodi 2-1. Ricardo Gomes. Mitrovića koji se snašao najbolje što je mogao, nesporazan potom Filipovića i Pantić, ide Vandro, dosta prostora za Radnički, sada ubacuje se Zorić, šansa je velika za Radnički, Zorić! Pored gola, ovo je bilo itekako opasno, a sve je počelo od greške na sredini terena. Filipović dobro defanzivno, Pantić za Colorado. Diabate, Diabate! Ako nije offside, da vidimo, jeste. Ipak jeste, ništa od gola broj 2 ove sezone u Mozart Bet Superligi Srbije za Fusenija Diabatea. Gol je proslavio, ali morat će da postigne novi. Da vidimo samo. E, sad je teško reći. Ovo je možda i gol. Ovo je očigledno baš blizu. Offside, ipak na kraju offside. Greši sada gosti, Jović.
Ubacuje se Diabate, Jović. Jović, ovo ide pored gola na kraju. Koja je namera bila Nemanja Jovića? Verovatno da šutira. Domaćim takmičenjima. Sada je to i zvanično svira kraj. Pavle Tomić, Partizan 2, Radnički 1, Quincy Manning 41. minut, Luka Milanović 44. A onda u nastavku...